Šta hoćeš ti od mene? Jel? Došao sam da vidim da li se sve moglo uraditi na neki drugi način. A ne onako na dženazi, da nam se svi smiju. Mogli ste fino doći kod mene kući, pa da porazgovaram. Ko ljudi, ko gospoda. Koja volam gospoda? Gdje ti vidiš gospoda? Nema više gospode u Sarajevu. Upamti to. U Sarajevu nema 50 leptir mašni, uključujući diplomatiju i simfonijski orkestar. Ti meni pričaš o gospodi. Nema više gospode u Sarajevu, ponavljaj sad za mnom. I ti, aj ti debeli, hajmo. Nema više gospode u Sarajevu, hajmo. Nema više gospode u Sarajevu.